Kad govorimo o riskantnim trećim zemljama za pranje i skrivanje novca, moramo se sjetiti da prvo taj novac treba ukrasti, odnosno da ga treba negdje protupravno steći. Govorimo o novcu koji se ne krade na Jamajci ili Barbadosu, govorimo o novcu koji se krade upravo ovdje u Europi. Što napraviti kada godinama upozoravate vlasti da se besramno kradu stotine milijuna kuna našeg novca, a vlast niti organi progona po tom pitanju ne učine baš ništa? Imali smo slučaj takozvanog antipoduzetnika Tomislava Debeljaka, upropastitelja hrvatske brodogradnje, kojem je Vlada uplaćivala stotine milijuna kuna godišnje, a on je s njima mutio i varao, a sve je išlo preko računa fiktivne firme na Maršalovim otocima, a bila je i plejada drugih firmi. Unatoč konstantnom upozoravanju svih revizija, pa i državne revizije, premijer Plenković je uporno dozvoljavao da se isplaćuje novac na ovaj način i da se posluje na ovaj način. Maršalovi otoci su u to vrijeme odbijali surađivati s Europskom unijom, a bili su završili na crnoj listi. Sustav mora reagirati na kriminal, a Vlada Andreja Plenkovića koja je upućivala Debeljaku novac uživa veliki ugled u ovim institucijama. Što to govori o nama kao organizaciji? Vrijeme je da prekinemo tolerirati ovakve kriminalne prakse na vlastitom kontinentu, a onda će biti i manje ukradenog novca koji bi se mogao prati u nekim trećim zemljama, u ovom slučaju na Maršalovim otocima.